Deca u osnovnoj školi u Donjoj Šljivovici povodom svjetskog dana voda dobila su osnovne informacije o neophodnosti čiste vode za život i potencijalnim zagađivačima i opasnostima, a najmlađi osnovci su i sami pokazali visok nivo svijesti o ograničenju zagađivanja, navodeći primjere neodgovorne upotrebe hemikalija za prskanje voća. Preduzeće Vodovod ima dugogodišnju saradnju sa školama na teritoriji opštine Čajetina u podizanju svijesti dece na lokalnom nivou. Pa jednostavno treba da se podigne svijest od najmlađeg uzrasta o očuvanju prirode, očuvanju voda, da se smeće ne baca u vodu i da sama deca apeluju na starije da to ne čine kako bi ova životna sredina bila bolje mjesto za sve nas. Osnovna škola Milivoje Borović iz Mačkata sa izdvojenim odjeljenjima u Krivoj reci Šljivovici je u međunarodnom sistemu eko škola i nosilac je zelene zastave već 5 godina. Sada kada smo nosioci te zelene zastave i dalje radimo istim tempom, učimo mlade pokoljenja da čuvaju ono što smo pozajmili od potomaka. Jedna od aktivnosti je obeležavanje značajnih datuma. Danas obeležavamo Dan voda. U naredne 2 godine ćemo raditi na temu voda i učit ćemo naše generacije da čuvaju vodu. U okviru obeležavanja Svjetskog dana voda u Šljivovici i Mačkatu je organizovan likovni konkurs na temu Sačuvajmo vodu za sve. Autori najboljih radova u 2 uzrasne grupe bit će nagrađeni izletom u rezervat prirode Uvac. Među radovima je instalacija koja predstavlja kruženje vode u prirodi. To je nešto što je njima bilo jako interesantno jer već 2 godine mi se bavimo kao ekoškola reciklažom, gdje deca putem informacija koje dobijaju od učitelja i nastavnika, kao i kreativnih radionica, oni zapravo uče da otpad nije otpad i smeće, već da ga mogu upotrebiti na jedan drugačiji kreativan način, da od njega mogu napraviti neki ili upotreban predmet ili kao neku umjetničku skulpturu. Svjetski dan voda 22. mart predavanjem je obeležen u školama u Gornjoj Šljivovici i Krivoj Reci.